kako je tu bilo poplava, to je 2014. godina. Da. Sad se stvari desi. Pa dobro, kako je ona došla gore na terasu, bježala je od vode. Ostala je 3 dana bez hrane, bez vode i kad smo je htjeli doći da je skinemo sa balkona, nismo uspjeli i sama je posle stišla i došla je do puta. Sad je još bila junica, sad je već. Da, sad je junica, a sad je već 5 telenja odradila i kruje. Koliko vam je tada stradalo grla? 340 grla je utopljeno. Od ukupno? 440.